povodom izlasta njegove knjige Čovjek robotu nalik ili Koronavirus tragovi zla, admiral Davor Domazet Lošo dolazi u emisiju Kreatori istine u petak 30. lipnja u 22 sata u eterima Mreže TV, Dalmacije TV, Diadore TV te u ostalim večernjim terminima u eterima Slavonsko-brodske televizije, Dubrovačke televizije i radio televizije Herceg Bosna. Admiral Hrvatske vojske koji je u razgovoru sa mnom tijekom pandemije najavio globalnu ratnu eskalaciju u jedinstvenoj knjizi iz postpandemijske retrospektive iznosi niz nepoznatih i prešućenih činjenica, aktera i kreatora do sada nepoznatih globalnih procesa koji su promijenili svijet i koji čovječanstvo uvode u razdoblje nesagledivih poremećaja. Marko Ljubić i admiral Lošo o tragovima zla u završnoj emisiji Kreatori istine u oči ljetne stanke u petak 30. lipnja.